Reč ima narodni poslanik Miodrag Linta. Poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, povod za moje današnja pitanja Tužilaštvu za ratne zločine Republike Srbije jeste višednevna posjeta glavnog tužioca Haškog tribunala Šerza Bramerca zvaničnom Sarajevu u sklopu njegovih priprema za šestomjesečni izvještaj Saveta bezbednosti. U toku svog boravka zvaničnom Sarajevu gospodin Bramerc se sastao sa porodicama nestalih lica, sa delegacijom Saveza logoraša, koji su izrazili svoje nezadovoljstvo zbog činjenice da tužilaštvo BiH ne radi svoj posao kako treba, odnosno ne kažnjava, ne podiže optužnice protiv počinilaca ratnih zločina protiv Srba. Ja ću samo navesti nekoliko primjera koji najbolje pokazuju kakav je bio obim zločina protiv srpskog naroda za vreme obrambeno-otadžbinskog rata u Bosni i Hercegovini, a da se ništa na tom planu nije učinilo. Prvi primjer jeste selo Sjekovac u opštini Brod u Bosanskoj Posavini i to je prvi masovni zločin na početku rata u Bosni i Hercegovini kada je ubijeno 9 srpskih civila. Zatim imamo zločine u drugim mjestima opštine Brod, zatim u opštinama Orašje, Odžak, Brčko, Derventa. Ništa se nije učinilo na procesuiranju ratnih zločina u Bosanskoj Posavini. Zatim imamo brojne zločine na području Sarajeva od Dobrovoljačke ulice prema podacima Saveza logoraša na području Sarajeva za vreme rata bilo je 126 logora za Srbe. Pomenut ću samo neke od najzloglasnijih kao što je Silos, kasarna Viktor Bubanj, zatim Jama Kazani gdje su ubijani na zvjerski način sarajevski Srbi i bacani tamo. Ništa nije učinjeno strane tužilaštva BiH da se pokrene procesuiranje zločina protiv Srba u Sarajevu. Zatim imamo brojne zločine u Podrinju od strane snaga Nasera Orića u opštinama Srebrnica, Zvornik, Bratunac, Vlasenica, Skelani i tu također ništa nije učinjeno na kažnjavanju počinilaca zločina protiv Srba u tom području. Zatim imamo mnogobrojne zločine od strane armije 5. korpusa armije BiH na čelu sa Atifom Dudakovićem u 13 zapadnokrajiških opština. Tu su također dejstovale 94. i 95. godine i snage Hrvatske vojske izvršile agresiju na taj dio područja gdje je živio srpski narod. Tu imamo također brojne zločine od sela Kamen u Glamoču, zatim zločine u Drvaru, selo Čoprazlije, Grahovo, zatim u Livnu, Krupi i najveći zločin je bio u Mrkonjić gradu gdje su hrvatske snage na zvjerski način ubile 181 Srbina i zatrpale u zajedničku masovnu grobnicu. Nažalost, prošlo je 20 godina od završetka rata na području Bosne i Hercegovine, a faktički i dalje stojimo na početku vezano za kažnjavanje zločinaca iz reda bošnjačkog hrvatskog naroda u odnosu na srpske ratne zarobljenike i civile. Ja bih želio da postavim, odnosno da prvo kažem jednu informaciju. Na sajtu Tužilaštva za ratne zločine objavljeno je da je u 329 predmeta ratnih zločina naše tužilaštvo razmijenilo informacije i dokaze sa tužilaštvima za ratne zločine u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i sa UMNIK-om, odnosno Euleksom. Od toga broja sa hrvatskom stranom 166, sa Sarajevom 53, sa zvaničnom Podgoricom 13 i sa UMNIK-om Euleksom 97. Ja postavljam tri pitanja našem tužilaštvu za ratne zločine. Prvo, koliko predmeta ratnih zločina se odnosi na zločine protiv Srba u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Kosovoj Metohiji? Drugo pitanje, ukoliko predmeta ratnih zločina protiv Srba
su tužilaštva Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, odnosno UMNIK Euleks, podiglo optužnice vezano za zločine protiv Srba. I treće pitanje, kada će naše tužilaštvo za ratne zločine da pokrene, završavam, pokrene istrage u svim onim predmetima za koje posjeduje konkretne dokaze i informacije da su učinili zločini protiv Srba, a to nisu pokrenila nadležna tužilaštva u Hrvatskoj, BiH, Crnoj Gori, odnosno UMNIK Euleks. Hvala. Linta.